Visina lokalnih naknada i taksa drastično se razlikuje između gradova i opština u Srbiji, što negativno utiče na privredni ambijent naše zemlje. Pokazalo je istraživanje NALED-a, odnosno Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj. U Ministarstvu ekonomije kažu da država ne može direktno da utiče na to da se naknade ujednače. U Uniji poslodavaca, međutim, smatraju da je država dužna da uvede pravila igre. Ako otvarate frizerski salon od 50 kvadrata u centru Požarevca, za uređenje gradskog građevinskog zemljišta platit ćete 12.000 dinara. Ista naknada u Vranju je 20 puta veća i iznosi 265.000, a u Vrnjačkoj Banji veća je čak 70 puta, oko 845.000 dinara. Slično je i sa drugim lokalnim naknadama, rezultati su istraživanja NALED-ovog projekta Kalkulator. Postoji velika nesinhronizovanost, da postoji velika razlika od opštine do opštine, čak postoji mnoge nelogičnosti da one opštine koje su privredno mnogo nerazvijenije imaju neke takse veće od one opštine koje imaju velike privredne potencijale. Visinu lokalnih poreza i naknada određuju opštine i gradovi bez ikakvih ograničenja. U želji da privuku investitore, neke opštine odriču se naplate lokalnih taksa i naknada. Druge, da bi napunile lokalnu kasu u uslovima krize, višestruko ih povećavaju. Ne možemo uticati na to koliki će recimo biti naknada za isticanje firmarine u nekoj lokalnoj samoupravi. To bi bilo grubo mešanje u nadležnosti lokalnih samouprava, ali na kraju krajeva sve dođe na svoju meru, rekao bih, tako da mislim da to nije dobar način. To smanjuje konkurentnost određenih lokalnih samouprava. U Uniji poslodavaca, međutim, kažu da je za to što se igra bez pravila ipak odgovorna vlada. Zato se dešava da godišnja naknada za isticanje firme za isti objekat u jednoj opštini košta 4, a u drugoj 100.000. Rešenje je da Ministarstvo finansija pripremi predlog da se naprave pravila igre, odnosno kolike su minimalne takse, kolike su maksimalne, da se izvrši zoniranje lokalnih samouprava na teritoriji cele Srbije. Gde je potrebno da te takse budu veće, a gde da te takse budu manje. Kada su shvatile da visokim taksama neće privući investicije, pojedine opštine poput Leskovca rešile su da ih znatno snize. Iz uprave prestonice poručuju da važeće takse tokom naredne godine neće povećavati, a da će preduzećima koja ih redovno plaćaju dati i popust.